Saša, nalazimo se u novootvorenom Sebastian klubu, šta nas očekuje? Očekuje nas dobra zabava i dobra priča uživo. I eto, sa malo manjeg prostora, sa malo većeg prostora u manji, ali eto, jedna gitara, dvije gitare, to je maksimalno. Znači, bit će svirki, bit će dobre zabave u narednom periodu? Naravno da će biti, to je uvijek obećano i od Sebastiana kao agencije, a evo sad i u novom prostoru malo smo se proširili, nova dimenzija, Sebastian kafe bar, pa eto, vučemo nešto od ranije korijene, pa evo da malo to pokažemo ljudima, neke nove fazone i tako. Ugostiteljstvo, turizam, usko povezani? Tačno tako, Sebastian dobio novu dimenziju, kao što sam rekao, agencija, Sebastian kafe bar sa novom ekipom, nova priča, nova dešavanja. U stvari, uglavnom ćemo gostiti naše muzičare, po jedan, dva muzičara, eventualno gosti iz Srbije i regiona, tako da bit će dobra zabava i poslije tih svirki. I kad nisu svirke, naravno, tu je dobra muzika, dobar DJ i tako, to je to. Sve pohvale i pozivamo sve sugrađane da posjeti novootvoreni Sebastian klub.